Pa, ta opravdanja su vjerojatno jako različitog podrijetla. Neki ne dolaze naprosto na posao, mislim, recimo to jednostavno. Neki uistinu imaju određene protokolarne obveze, pa nisu u to vrijeme na svom radnom mjestu, a to je Sabor. Neki su u svojim izbornim jedinicama, što je i obveza saborskih zastupnika, dapače, trebali bi svi komunicirati sa svojim biračima, jer na kraju birači su im dali povjerenje i birači imaju pravo ih propitkivati zašto određene stvari govore ili ne govore u Saboru i tako dalje. Prema tome, ja nikad nisam sklon generalizacijama i tvrdnjama niti da svi imaju opravdane razloge nedolaska, a niti pak da su svi naprosto lijeni i ne dolaze. Nije to tako jednostavno i svako treba odgovarati za sebe, pa valjda trebate i pitati svakoga ponaosob da objasni. Ali ima tih bizarnih stvarno razloga, mislim, stalno gledamo neku praznu sabornicu. Pa dobro, nije to, ja moram reći, ja sam bio u dosta parlamenata raznih zemalja, od američkog kongresa pa do raznih europskih parlamenata. Nisu nam ni oni baš pretrpani uvijek. Bio sam ja u američkom kongresu kad je u onoj ogromnoj dvorani koja je otprilike jedno 5 puta veća nego naša sabornica, bilo 10 ljudi koji su vjerojatno taj dan samo govorili. Ili barem u to vrijeme. Hvala vam.